Deseti motoskup Vojka 2019 biće održan u nedjelju 1. septembra u Vojačkom parku. Jubilarni susret bajkera počinje tačno u podne. Okupljanje počinje oko 12 časova kada krećemo zvanično sa pripremanjem pasulja koji je sastavni deo svakog motoskupa. Priprema traje malo duže zato što je velika količina u pitanju i naravno posle toga dolaze nam bajkeri sa svih strana, Srema i šire, oko 2 do 3 sata i nakon toga je znači defile, pasulj se služe naravno i rok svirka. Organizatori Motoklub Fantomi iz Vojke očekuju goste iz celog Srema, a planiran je i koncert rock grupe Osvajači u večernjim satima. Ove, kao i prethodnih 9 godina, motoskup u Vojki će proteći i u edukaciji mladih i dece o bezbednosti učestvovanja u saobraćaju. Svaki put se mladima skreće pažnja na pravila ponašanja u saobraćaju, jer kažem opet, velika verovatnoća je nastanka nesreće upravo kod učesnika u saobraćaju koji voze motore. U narednom periodu slijedi još nekoliko motoskupova na kojima će aktivni biti i vojački bajkeri.